Moje iskustvo sa Bosnom i Hercegovinom počelo je u teškom trenutku istorije ove zemlje. U januaru 1992. Imenovao sam za pravnika u američkom State Departmentu, mladi pravnik, koji je zadužen za kršenja zakona o ratu, zločinima protiv čovječnosti i genocidu. Kada je rat počeo u Bosni i Hercegovini u aprilu te godine, ja sam evidentirao zločine, sakupljao izjave svjedoka i dokaze i bio sam jedan od odvjetnika američkih koji je pomagao da se uspostavi međunarodni tribunal. Kada su SAD počele predvoditi mirovne pregovore, radio sam kao glavni pravnik pregovora koji su doveli do Vašingtonskog sporazuma za federaciju 1994. godine, a potom sam bio jedan od ključnih pravnika uključen u Daytonski sporazum 1995. Poslije sam bio predsjednički izaslanik predsjednika Clintona, bio sam ovdje na njegovoj prvoj posjeti zemlji nakon rata. I volim se vraćati u zemlju, vidjeti napredak i energiju koja je vidljiva u gradu i iskreno u cijeloj zemlji. Danas želim govoriti kao stari prijatelj zemlje, cijele zemlje, o jednoj šansi za Bosnu i Hercegovinu, o ozbiljnoj prijetnji koja dolazi iz zemlje, a onda želim predložiti pravac djelovanja. Ono što mene brine je jednostavno. BiH rizikuje da propusti naredni voz ka Evropi zbog ličnih interesa određenih političkih lidera u zemlji. Pred njom je rizik podjele izvazan secesionističkom prijetnjama i retorikom iz Republike Srpske. Evo šanse. SAD su uvijek željele integraciju Bosne i Hercegovine u euroatlantske institucije i euroatlantsku budućnost. Istina je da je postignut značajan napredak u samoj obnovi zemlje, te da su države iz regiona koje su ušle u Evropsku uniju i NATO, ali postoji mnogo posla koje je ostalo nedovršeno ovdje i dolazimo do ključnog trenutka. Evropska unija je najavila namjeru da otvori pristupne pregovore za 9 zemalja. Kao što je predsjednica von der Leyen kazala prošle sedmice za vrijeme posjete, mart je ključan za BiH jer će tada Vijeće Evrope odlučivati da li je BiH spremna za naredni korak. A to je da sama počne svoje pregovore o pristupu. SAD u potpunosti podržavaju integraciju BiH u sve euroatlantske institucije, uključujući Evropsku uniju. Mogućnost napretka u pregovorima o proširenju sa Ukrajinom i Moldavijom daje zamah koji nismo vidjeli od posljednjeg značajnijeg proširenja Evropske unije prije gotovo 20 godina. Mislim da je trenutak da se iskoristi ova šansa ili da se izgubi još jedna šansa. Međutim, jedno od pitanja je da proces proširenja proći će godine prije nego što zemlja prilagodi svoje procese sa evropskim procesima i da u potpunosti iskoristi prednosti evropske integracije. Zato je Evropska unija predložila jedan međukorak, a to je plan rasta samo za Zapadni Balkan. On je jednostavan i bit će uskoro dostupan. U zamjenu za reforme, Evropska unija će omogućiti građanima BiH pristup dijelovima jedinstvenog tržišta. Čak će i osigurati određena sredstva da se pomogne skoro milijardu eura za samo BiH pod pretpostavku da se taj program podrži i usvoji od strane relevantnih institucija. Ali čekajući to, prošle sedmice predstavnici ostalih 5 država sa Zapadnog Balkana sastali se u Skopju. BiH je dijelom učestvovala preko videolinka i dogovorili su sa Evropskom unijom SAD da će ove godine napraviti dvije jednostavne reforme koji će odmah donijeti koristi. Jedna je da se smanji troškovi prenosa sredstava u izvan zemlje, dakle jedinstvena evropska platna područja, a drugi je da se proširi, da se smanji vrijeme koliko kamioni provode
na granicama, dakle zeleni koridor, to će odmah običnim građanima donijeti prednosti i kompanijama ako se usvoji ove godine kao što su ostali lideri to obećali. Ja se nadam da će BiH postati dio ove inicijative, jer svima će odmah uštediti novac i omogućiti da firme rade preko granica, povećat će investicije i stvariti stvarne šanse da ljude koji ostanu ovdje. Zašto je to bitno da te stvari se brzo ostvare? Jer Bosna i Hercegovina rizikuje da doživi neuspjeh. Prema određenim podacima, 47% vaše populacije ne živi ovdje u Bosni i Hercegovini. Nema veće osude političkog rukovodstva od te činjenice. Druge statistike iste priče pričaju. Prema Ketchup indeksu, BDP po glavi stanovnika u BiH iznosi svega 1/3 prosjeka u Evropskoj uniji, a u protekloj deceniji je bilo jako malo napretka po tom pitanju. Pored toga, BiH privlači najmanji procenat direktnih stranih investicija u odnosu na svoj BDP od svih zemalja Zapadnog Balkana. Procenat ne moramo govoriti je otprilike 30% procenat nezaposlenosti. Dakle, više i više je statistika po tom pitanju, ali vi ovdje živite, vi znate da je to istina. Prilika koju pruža Evropska unija u planu rasta i pristupu može sve to promijeniti. Ali da bi se to desilo, Bosna i Hercegovina mora prevazići svoje sadašnje izazove. I tu želim govoriti o prijetnju koju vidim da dolazi iz zemlje. Nijedna prijetnja nije veća od eskalacije retorike od nekih lidera, posebno priči o secesiji. Počet ću sa jednostavnom premisom. SAD čvrsto podržavaju suverenitet, teritorijalni integritet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine. Svi pozivi na stvaranje novih promjenu granica ili stvaranje novih internih granica ili da se potpiruje ili slavi etničko i nacionalističko nasilje i poštivanje ključnih institucija poput Ustavnog suda, ta djelovanja su antidejtonska, neustavna i opasna su. SAD će odgovoriti antidejtonsko i neustavno djelovanje i nećemo dozvoliti da maligni akteri dijeli državu ili da odgađaju ulazak Bosne i Hercegovine u evropske institucije. Pazite, ovo nije ništa lično. Dolazim u BiH skoro 30 godina, posjećujem ovu zemlju, radim sa BiH liderima, radio sam za vrijeme rata i znam ih mnogo i generacije sam ih upoznao. Ovdje se radi o interesu obje naše zemlje. Neki lideri misle da što su lični napadi na međunarodne zajednice i da su važniji ako se njihovo ime izgovaraju međunarodne zajednice. Dakle, ovdje ću govoriti o ponašanju. Suludo je govoriti o imenima. Govorit ću o ponašanju, mislim da ćete znati o kome govorim. Pomenut ću imena zbog vremena na vrijeme da zaštitim nevine, a ne da identificiram one koji su važni. Ali ponašanje ono na što ćemo reagovati. Tačno je da je Dayton stvorio jako komplikovanu strukturu vlasti sa mnogo mogućnosti da bilo koji akter blokira inicijative, ali je Dayton također pokazao kako dalje. Ja ću samo 3 stvari spomenuti prije nego što uđem više u detaljniji ustav. 1. On predviđa da zajednički politički akteri zajednički rješavaju nesuglasice kroz dejtonski sistem, ne van njega ili prijetnjom da se napusti taj proces. Moraju doći na posao i raditi svoj posao prije nego što kažu da neko ih drugi u tome sprečava. 2. Jasno je da je budućnost Bosne i Hercegovine u Europi. To je jasno u Daytonu i da će država i državne institucije evoluirati koliko je potrebno da bi se to desilo. Nakon potpisivanja Daytona počeo je proces izgradnje države, dakle koji je vremenom rezultirao pravnim reformama državne strukture i BiH i uvijek je bio i ostaje dio Daytona. To Dayton znači, dakle, država će evoluirati kako bude neophodno da provodi svoje odgovornosti kao članica Europe i to očekujemo da se desi. 3. U Ustavu se također opetovano navodi da će svi zvanični
zvaničnici institucije u BiH da će se pridržavati evropskih standarda i međunarodnog zakona u sklopu svojih službenih dužnosti. Dakle, svako odstupanje od tih koraka također će dovesti do određenog odgovora s naše strane. To je struktura i tkiva u Dejtonskog ustava. I svaki izvačenik koji sugerira da postoji neki drugi zakon, zakonski osnov odstupa od Daytona. Ja to znam. Ja sam bio u Daytonu. Ja sam bio jedan od dva pravnika koji radio na Daytonskom ustavu sa međunarodne strane u saradnji sa stranama kako bi došli do toga. Iskreno, uglavnom, većina principa vladavine su principi na kojima sam ja radio. Dakle, da je meni je jako bolno za mene kao pravnika kada čujem netačne i glupe argumente koje iznose neodgovorni političari i veoma skupi advokati koji plaćaju vašim novcem. Ti argumenti bi zemlju odvukli u prošlost ne samo ka inicijalnom miru, nego ratu koji mu je prethodio. Dakle, zamolit ću vas da se strpite dok prođem kroz neke ključne dijelove Dejtonska ustava. Nadam se da ima ovdje nekih studenata prava. Samo ćete vi i ja uživati u narednom dijelu mog govora. Dakle, nekoliko ću spomenuti, 5 ili 6. Prvo, Ustav potvrđuje da Bosna i Hercegovina jedna zemlja bez prava na ucijepljenje ili podjelu. Član 1, stav 1, u stvari, gdje stvari počinju, kalasi Republika Bosna i Hercegovina, to je bilo ime zemlje prije Dejtona, Republika Bosna i Hercegovina, čije je zvanično ime od sada Bosna i Hercegovina, nastavlja svoje pravno postojanje sa unutrašnjom strukturom modificiranom ovim ustavom. Šta to znači dalje? Znam da imamo republiku, nastavlja se kao Bosna i Hercegovina. To je međunarodni subjektivitet. Unutar revidirane strukture se pojavljaju u stavu 3 i spominju se dva entiteta, Federacija Republika Srpska. Dakle, Bosna i Hercegovina nije bila, niti je unija ili konfederacija dvije države. Entiteti su podčinjeni državi Bosni i Hercegovini. I da budem kristalno jasan, Republika Srpska nije država prema međunarodnom zakonu, nije nikad bila i nema atribute državnosti. Vrlo jednostavno sve. Pored toga, postoje određene implikacije. Pošto nastavlja pravno postojanje države koja je prethodila, BiH je zadržala svoju ulogu u svim međunarodnim organizacijama i sporazumima. Također je potpisala nove sporazume 2001. Bosna i Hercegovina je potpisala sporazum o pitanjima sukcesije bivše socijalističke federalne republike Jugoslavije, kojeg je ratifikovala parlamentarna skupština BiH i državnu imovinu pripisala Bosni i Hercegovini na državnom nivou, ne entitetima. Postoji način da politički lideri razgovaraju o promjeni toga, a to je kroz institucije, ali ne mogu reći da državna imovina je pripisana bilo gdje drugo sem državi Bosni i Hercegovini. Još jedna stvar koju često čujem se tiče međuentitetske linije razgraničenja. Dakle, Ustav također jasno navodi da se u BiH mora osigurati neometano kretanje ljudi, dobara, usluga i kapitala. Dakle, 4 slobode Evropske unije, član 1 stav 4 glasi. I opet početak dokumenta, to je osnova i kaže, nijedan entitet neće uspostaviti nikakvu kontrolu na granici između entiteta. Sad čujem da neki ljudi govore o nezavisnosti Srpske ili nezavisnosti Srpske unutar BiH, što nije uistinu koncept, i zamišljaju kakvu vrstu kontrole mogu postaviti na međuentitetskoj liniji razgraničenja. To je izmišljeni izvorni Dayton koji obećava povratak na blokade, na putevima, uznemiravanje i barikade koje smo gledali u ratu i koje su zaustavljene riječima sadržani u stvarnom Daytonu. To je također i loš i opasan zakon u realnosti. Još često i od centralnoj vlasti i kako je, šta on radi. A sad ću nešto reći o odgovornostima BiH vlasti. Na kraju rata,
u Daytonu, svi smo znali, shvatili da će biti državnim vlastima biti previše da odmah preuzmu sve odgovornosti obnove zemlje koja je ratom razorena. Dakle, upravljanje zemljom u toj situaciji zahtjevat će vlasti koje će početi raditi osnovne stvari, a onda preuzimati odgovornosti neophodne da bude u potpunosti suverena država i da se pridruži europskom sistemu. Dakle, su u početku mnoge nadležnosti ostali gdje su bile. Dakle, ali sa jasnim razumijevanjem da će vlasti na ovo BiH, centralne vlasti, preuzeti više odgovornosti u skladu sa dogovorom prema ustavnim procedurama, kao što se često dešavalo početkom 21. stoljeća i po potrebi. SAD su marljivo radili u proteklih 30 godina kako bi pomogli političkim liderima da nadograde ovlasti iz Daytona. Zato danas BiH ima jedinstvene oružane snage koje štite sve građane i cijelu teritoriju zemlje. Dakle, ne radimo sa nekoj trećoj zemlji, imaju jednu obavještajnu agenciju i druge potrebne institucije kako bi država ispunila svoje obaveze prema građanima. Ove ustavne procedure se posebno navode u članu 3, stav 5 Ustava BiH. Njima se omogućava uspostava novih ovlasti institucija koje se mogu dodati prema dogovoru, kao što je potreba iz drugim dijelovima sporazuma. Dakle, imaju aneksi koji se tiču imovine, povratka rasnih lica i izbora. I sve se te, dakle, omogućeno da se sve to da centralnim vlastima. Pored toga postoji ovaj odredba. Bosna i Hercegovina, centralna vlast, će preuzeti nadležnosti u onim stvarima koje su potrebne za očuvanje suvereniteta, teritorijalnog integriteta, političke nezavisnosti i međunarodnog subjektiviteta Bosne i Hercegovine. Dakle, namjera je ova nadležnost evoluira u skladu sa okolnostima, posebno ukoliko BiH evoluira i pridruži se Evropi. Državna vlast mora služiti kao oslonac za BiH u provođenju obaveza neophodnih kako bi se proveo plan rasta za Zapadni Balkan i proces pristupanja Europskoj uniji. Svi koji žele da spriječe funkcionalnost ovih državnih institucija ili da onesposobe državnu vlast da provodi reforme neophodne za realizaciju puta ka Evropi, čini BiH manje slobodnom, manje prosperitetnom i manje evropskom. Ono što sam rekao je pitanje s kojim se mogu ne slagati neki pravnici, ali mislim da Ustav Bosne i Hercegovine ima odgovor na bilo kakve nesuglasice i sporove o tome šta se treba uraditi u skladu sa Ustavom. Neka sud odluči. Član 6, pa stav 3b kaže, Ustavni sud također ima apelacijsku nadležnost u pitanjima koja su sadržana u ovom Ustavu kada se one postanu predmet spora zbog presude bilo kojeg drugog suda u Bosni i Hercegovini. Dakle, to možemo na nekoliko načina objasniti, ali to je jednostavno jezik. Ustavni sud je vrhovna institucija koja donosi konačne odluke o svim pravnim pitanjima koja se odnose na Ustav Bosne i Hercegovine. Nije bitno da li inicijalnu presudu donio sud u Federaciji, Republici Srpskoj ili nekoj općini. Bilo gdje na teritoriji koja se tiče Ustava BiH. Razumijem da ljudi ne vole gubiti u sudovima, ali to je slučaj u mojoj zemlji, ali poštivanje tih presuda je dio života u demokratskoj državi koja poštuje vladavinu prava. Dakle, kad ljudi gube, počinju napadati sudije, naročito sudije u Bosni i Hercegovini, to znači napad na strane sudije koji sjede u Ustavnom sudu. Ali njihovo prisustvo također je dio Daytona. Tu je u članu 6 stav 1b, koji omogućuje imenovanje nekoliko sudija od strane Evropskog suda za ljudska prava. To ima smisla tada i sada. Ustav također kaže da svi sudovi u Bosni i Hercegovini treba da primjenjuju Evropski zakon o ljudskim pravima
Znači, o čemu ovdje debatiramo jeste da li sudije koje poznaju taj zakon će biti uključene u rješavanje slučajeva prije ili kasnije. Znači, radi se samo o vremenskom faktoru. Moje lično mišljenje da su ljudska prava, ustavna prava jako bitna, tako da bih više volio da imamo ove sudje koji su znalci, nego one koji nisu. Nema nikakve sumnje da Bosna i Hercegovina ima koristi od učešća i prisustva stranih sudija u Ustavnom sudu i mi ne podržavamo njihov odlazak. Moguće je naravno dok Bosna i Hercegovina bude bila bliže pridruživanju Europskoj uniji, donese se odluka da nisu potrebne više strane sudije u Ustavnom sudu, ali taj dan još nije došao. Svjestan sam da mnogi ljudi upiru prstom u nedostatke Dejtonskog ustava kao izvor problema Bosne i Hercegovine danas. Znam da Dejtonski ustav nije savršen. On je bio dio sveobuhvatnog dogovora koji je zaustavio rat i do danas je taj rat i dalje zaustavljen za razliku od bilo kojeg drugog sukoba koji je uzbio isto vrijeme. Ovo je prilično sjajno postignuće i lako je kritičarima zaboraviti na to. Ali također ne smijemo zaboraviti da je Dayton omogućio razvoj za državne vlasti, jer odmah nakon Daytona došlo je do značajnog napretka obnove, izgradnje državnih institucija i usvajanja puta ka integraciji u euroatlantske institucije. Dayton nije problem. Problem su lideri koji žele udaljiti zemlju od te šanse. A sada ću poduzeti jedan konačan korak u vezi sa Dejtonskim ustavom. Postoje neke pogrešne tvrdnje u vezi sa visokim predstavnikom. Dayton uključuje aneks 10 u kojem strane u sporazumu koje uključuju sve susjede Bosne i Hercegovine traže imenovanje visokog predstavnika koji bi imao krajnje ovlasti za tumačenje ovog sporazuma u vezi sa civilnom provedbom mirovnog rješenja. Ovaj jezik, ovaj tekst obuhvata sve odluke koje imaju veze sa upravnim vlastima, sa vlastima u Bosni i Hercegovini. Postoji lagan način da se to čita na originalnom dejtonskom jeziku. Ova odredba odražava upravo ovlasti vojnog zapovjednika u aneksu 8. I kad pogledate koliko idu daleko ove ovlasti, vidi se tačno koliko i šta treba visoki predstavnik. Ove ovlasti uključuju i bonske ovlasti. Visoki predstavnik treba da koristi ove ovlasti kada je neophodno. Kada ih koristi, Sjedinjene Američke Države će ga podržati. I kažem, njega, nažalost, sve su do sada to bili muškarci. Sada neki tvrde da visokog predstavnika mora imenovati Vijeće bezbjednosti Ujedinjenih nacija. To je pogrešno. Ni prisustvo međunarodnih vojnika, ni visokog predstavnika, ni o jednom ni o drugom ne odlučuje ovo tijelo. Ako ne vjerujete meni, u julu prošle godine neko je pitao generalnog sekretara Ujedinjenih nacija ko treba da imenuje visokog predstavnika, a on je rekao Upravni odbor Vijeća za implementaciju mira je relevantno tijelo u vezi sa imenovanjem. Tako piše u dokumentima i tako je prihvaćeno od strane međunarodnog sistema. Bilo koji argument je drugi potpuno pogrešan. To je o strukturi Daytona i kako on ovlašćuje nastojanja da Bosna i Hercegovina ide ka Evropi. Zašto ljudi to dovode u pitanje? Mislim da je to zbog toga da pod svim ovim lošim tvrdnjama jeste nastojanje da neki ostanu na vlasti bez obzira šta plaćaju građani ove zemlje. Vidjeli smo to i 1990-ih, to su radili Karadžić, Krajišnik, Koljević i ostali. Sjedinjene Američke Države to neće dozvoliti. I ponovit ću ono što ambasador Murphy rekao i što je rečeno već prije. Sjedinjene Američke Države su u potpunosti posvećene teritorijalnom integritetu, političkoj neovisnosti, suverenitetu
i multietničkom karakteru Bosne i Hercegovine. Dakle, politički lideri trebalo bi da pomažu pomirenje i postizanje kompromisa. To se odnosi ono kad kažemo lokalni dogovori. I u Bosni i Hercegovini donesu ekonomski prosperitet koji građani ove zemlje želje i zaslužuju. Umjesto toga, nacionalistički političari prijete secesijom i ne rade na tome. Zašto to rade? Studija za studijom pokazuje da bosansko-hercegovačka ekonomija se guši pod teretom političke nestabilnosti. Nije teško primijetiti da dok se velika većina građana bori da sastavi kraj s krajem, neki politički lideri i njihove porodice se svakodnevno sve više bogate. A odakle im novac? Dolazi od vas. I tu počnete gledati u strukturu ekonomike i kako ona utiče na politiku, naročito na izbore nekih lidera danas. Bosna i Hercegovina prikuplja prihode koji su među najvećima prema učešću u BDP-u u svijetu. Time se ne finansiraju kvalitetne javne usluge, novac nastaje u privatnim džepovima ili se koristi za finansiranje velikih mreža političke podrške. Javni sektor obezbjeđuje 44% svih formalnih radnih mjesta u BiH, što predstavlja jedno od najvećih brojki u Evropi. U Republici Srpskoj, vjerujem, možda je taj broj i 50% veći. Šta to znači? Oni koji su uposleni u javnom sektoru ili zavise od javnog sektora za ugovore, postaju dužnici političkih lidera i političkih stranaka. A rezultat je da građani, obični građani Bosne i Hercegovine se nađu u situaciji u kojoj su njihova politička i ekonomska sloboda ograničene, gdje odluke donose politički lideri koji jednostavno nastoje održavati sistem koji njima omogućava, ide njima u korist, umjesto da donesu promjene koje su potrebne, koje bi pomogle ljudima za koje tvrde da ih predstavljaju da napreduju. Uzmimo nekoliko primjera. Supruga predsjednika SAD-a nedavno je smijenjena sa pozicije direktorice Univerzitetskog kliničkog centra u Sarajevu. Nadam se da sam ipak dobar gost zato što smo sad na univerzitetu u Sarajevu. Tokom njenog mandata doktori su bili izloženi pritisku da podrže SDA ili odu sa rukovodećih pozicija. To je bila agenda fokusirana na politiku, a ne na pacijente. SDA je bila i u zloglašenom slučaju s respiratorom. I to je privuklo globalnu pažnju jer je to bilo u vrijeme korone. Lideri SDA eksploatisali su i BH Telekom za ostvarivanje lične dobiti i jačanje sopstvenih mreža podrške. U energetskom sektoru vidimo da lider HDZ-a BH Dragan Čović blokira južnu interkonekciju gasovod prirodnog gasa prema Hrvatskoj. On bi da zamijeni operatera sistema prenosa, što je etablirana kompanija u vlasništvu Federacije, koja ima tehničku ekspertizu, resurse i projektnu dokumentaciju za izradu projekta. On bi da je zamijeni trenutno nepostojećom kompanijom koja ne postoji zaista, koja bi bila pod njegovom kontrolom i za njegovu političku i finansijsku korist. To je cinizam i protiv je javnog interesa. U mom uredu imam veliku fotografiju Starog mosta u Mostaru. Nju je napravio ambasador Murphy, on je sjajan fotograf, ali drži me tamo da me podsjeti na činjenicu da dok neke stvari jesu popravljene, grad ostaje podijeljen, zaglavljen u podijeljenoj prošlosti. Lider koji je istinski posvećen evropskoj perspektivi BiH poduzimao bi korake da zacijeli rane iz prošlosti i promovira pomirenje. Dragan Čović se tako ne ponaša. A jedna od posljedica je da mladi ljudi odlaze iz Hercegovine tražeći bolje šanse drugdje. I to je na štetu svih. Naravno, Milorad Dodik i njegov SNSD godinama već usmjeravaju ugovore prema članovima njegove porodice i prijatelja. Brojne su optužbe o nedoličnom ponašanju u raznim granama industrije u Republici Srpskoj, od nekonkurentnih ugovora koji su na sumnjiv način dodijeljeni kompanijama pod njegovom kontrolom i njegove porodice. Vrlo talentirana kompanija čini se da stalno dobiva ugovore do sankcionisanog medija gospodina Dodika, ATV.
Kada je stupio na poziciju, gospodin Dodik sam je sebi dodijelio sredstva u iznosu od 56,5 miliona, znači maraka za ured predsjednika Republike Srpske, što je više od 400% povećanje koju je njegov prethodnik imao u prethodnoj godini. U isto vrijeme, i ovo je vrlo zabrinjavajuće, gospodin Dodik traži izvan institucija vlasti Bosne i Hercegovine dodatna sredstva da finansira aktivnosti u Republici Srpskoj. Nakon mjeseci očajničkih pokušaja da osigura sredstva iz izvora kao što su Rusija, Mađarska i Narodna Republika Kina, gospodin Dodik prošle godine izvršio je pritisak na lokalne banke da pruže novčanu podršku izdavanjem domaćih obveznica i da tako dobije monetarnu podršku. One su visoko kamatne, neodržive iznosi. I sad, da kažem, glasači u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini u stvari imaju pravo znati taj ključni dio i taj ključni uslov koji se na njih odnosi, koliko duguju, na što će se sredstva potrošiti, na šta će se potrošiti i kako će se vraćati ta sredstva, koja je to kolaterala, kakav je plan, ništa od toga nije poznat. To je izvan normalnog upravljanja. To je jednostavno način na koji on jača svoju poziciju. Američke sankcije nisu fokusirane samo na antidejtonsko ponašanje, nego političare, članove porodica i kolege koji se bogate od tih pozicija. Žao mi je da kažem da očekujemo da će biti više toga. A mi ćemo reagovati kada su sigurnost i stabilnost BiH ugrožene, kad postoji rizik opstrukcije provođenja Dejtonskog mirovnog sporazuma ili vjerodostojni dokazi o korupciji. Nemojte očekivati da vam se vrati nešto i zašto bi se davao, zašto bi neko davao novac političkom entitetu, a bez da očekuje da mu se vrati. Želim dati jedan prijedlog. Sposobnost Bosne i Hercegovine da omogući 4 oblika slobode koje postoje u Europskoj uniji, slobodu ljudi, roba, usluga i kapitala, treba povećati. Idealno, to bi se moglo uraditi sporazumom između lokalnih političara. Ali to znači donošenje mjera kojima bi se zaustavilo međusobno favoriziranje koje je više tipično za ondašnju politiku, kao nedavni sporazum iz Laktaša, tako nazvan, nije tehnički sporazum, ali tako ga zovu. Treba odustati od raznih vrsta veta koje su smetnja funkcioniranja. Evropska unija spremna je obezbijediti sredstva za Bosnu i Hercegovinu. Gospodin Dodik to blokira. To usporava integraciju Bosne i Hercegovine u Evropu i jednostavno lišava 100 miliona eura gubi koje bi građani mogli dobiti. Treba okončati traženje novca izvan sistema, naročito pod netransparentnim uslovima. Te treba okončati prijetnje teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine. To neće biti lako. To će značiti prihvatanje postepenih promjena, korak po korak. Shvatanje da ne možemo dozvoliti da savršeno bude neprijatelj dobroga. Treba izvući najviše od onoga što je moguće. I idealno bi bilo kad bi se domaći političari mogli oko ovog pristupa dogovoriti, umjesto da koriste prednosti koje imaju ili su imali prije. Ali zaista treba što prije djelovati. Vrijeme brzo prolazi. Onda me to vraća na sadašnje šanse za Bosnu i Hercegovinu. Odluke koje su donijeli šefovi država članica NATO na Madridskom samitu daju Bosni i Hercegovini šansu da gradi puno čvršći odnos sa NATO savezom. Mi bismo podržali
članstvo kad BiH bude spremna. A ponuda Evropska unija je realna. Pristup jedinstvenom tržištu može jednostavno značiti trenutnu ekonomsku dobit. Zemlje koje su ušle na jedinstveno tržište u ovom stoljeću vidjeli su utrostručen prihod od kako su ušle. Konačno BiH, nadamo se, će se kvalificirati i ući u Evropsku uniju i dobiti pristup podršci koju Evropska unija daje svojim članicama. Koliko to vrijedi? Evo recimo iz jedne druge zemlje. Po jednom mjerenju prosječan iznos koji Evropska unija troši na građane u Južnoj Evropi je oko 4.000 eura po glavi stanovnika na zapadnom Balkanu, na prosjek je 123 eura. Bilo bi divno kad bismo zajedno išli ovim putem reforme. Od 1995. SAD investirali su ogroman ljudski i novčani kapital u Bosnu i Hercegovinu, da ojačaju njene institucije i odbrane od bilo kojih aktera unutarnjih i vanjskih koji bi željeli da je podijele ili unište. Možete računati na Sjedinjene Američke Države da će i dalje biti opredjeljene za naše partnerstvo sa Bosnom i Hercegovinom. Prije no što završim, želim naglasiti još nešto o tome koliko smo sretni što je ambasador Michael Murphy, ambasador koji je na čelu Američke ambasade u Sarajevu. On je neumoran, poznaje jako ovu zemlju i posvećen je jačanju stabilnosti i sigurnosti zemlje i njenom napredovanju na euroatlantskom putu. On svaki dan pokazuje kolika je posvećenost SAD i Bosni i Hercegovini. Sa svoje pozicije vidim da on radi sjajan posao u promociji politike SAD i podršci BiH, dok zemlja nastoji prevazići neke od najvećih problema s kojima se suočava od rata 1995. Sjedinjene Američke Države posvećene su Bosni i Hercegovini. Treba se okupiti oko kompromisa, odbiti korupciju i okončati etnonacionalizam. Treba da rade u korist građana ove zemlje. Ništa od ovoga nije lako niti brzo se može uraditi, ali zaista vjerujem da BiH može svim svojim građanima ponuditi bolji, sigurniji i prosperetniji život ako svi budemo radili na tome. Hvala vam za pažnju.